Poštovani gledatelji, dobroveče. Pratite novo izdanje informativne emisije Hronika Sana i sadržaja ukratko izdvajamo. Dani herojskog otpora pruženog srpskom agresoru na području općine Sanski most tokom 1992. godine obilježeni su centralnom manifestacijom koja je održana u proteklu subotu u šumi Galaja na domak Vrhpolja. Manifestacija je započela polaganjem cvijeća na spomenik oslobodiocima grada na trgu Ljiljana, kojom prilikom su brojne delegacije odale dužnu počast svima koji su ugradili svoje živote u temelje Bosne i Hercegovine. Potom je posjećeno mjesto pogibije Saida Keranovića, jednog od organizatora otpora na ovim prostorima, koji je mučki ubijen u neprijateljskoj zasjedi. Cvijeće na spomen obilježje položili su članovi porodice Keranović, boračke i druge delegacije i predstavnici društveno-političkog života Unsko-Sanskog kantona te općina Ključ i Sanski most. I ovoga puta na lokalitetu Galaja održan je svojevrsni čas istorije, kojom prilikom su evocirane uspomene na istorijske događaje, a upriličeno je i svečano postrojavanje Ključko-Sanske čete te simbolična predaja raporta komandantu Amiru Avdiću. Nam je slobar. Fatiha. Lidai lillahi al-Fatiha. Lidai lillahi al-Fatiha. Lidai lillahi al-Fatiha. Lidai lillahi al-Fatiha. Šuma Galaja je mjesto gdje je više 200 pripadnika Patriotske lige s područja Sanskog mosta i Ključa pružilo otpor višestruko nadmoćnijem agresoru u danima maja i juna 1992. godine. Pripadnici Ključko-Sanske jedinice dugo su odolijevali napadima daleko nadmoćnijeg i tehnički opremljenijeg agresora, da bi se naposljetku, nakon spektakularne vojne akcije i zarobljavanja 40 neprijateljskih vojnika i oficira, uspjeli dokopati slobodne bihaćke teritorije. U sastavu petog korpusa nekoliko godina kasnije dali su veliki doprinos u oslobađanju okupiranih dijelova općine Sanski most. U znak sjećanja na njihovo herojstvo i hrabrost i ove godine je održana tradicionalna manifestacija Dani Galaje. Mjesec maj nama donese dane kada se mi vraćamo u 92. i kada obiđemo naše šehidluke i prisjećamo se žrtava naših porodica koje su date na ovim prostorima. I svim tim tužnim danima mi se prisjećamo na različitim lokacijama, gotovo da se ne mogu prebrojati na prostorima općine Sanski most. Na Vrhpolskom mostu nisu ljudi ubijani da bi se ubili, nego ubijan jedan narod da bi se ponizio. Nije bilo dovoljno da nas ubiju na kućnim pragovima, na ulicama tamo gdje su nas nalazili, nego su nas dovodili da bi nas bacali, da bi na taj način nama pokazali da mi ništa ne vrijedimo, jer danas niko od nas ovdje prisutni to ne bi uradio ni najagresivnijoj životinji. Zato Galaja nije mjesto gdje mi dolazimo da se sjećamo naše patnje,
da se sjećamo naše žrtve. Ne. Galaja je simbol pobjede. Galaja je simbol otpora. Galaja je simbol opredjeljenosti da će nas ovdje danas u ovome broju i u mnogo većim broju, ako Bog da iduće godine kad ne bude epidemije, biti. I da će ova naša djeca ovdje se igrati i da će oni govoriti da su Bošnjaci i da im niko na tome ništa drugo osim zaviditi neće moći. To je Galaja. Sa ovog mjesta šaljemo poruku da nismo i nikada nećemo zaboraviti naše šehide i naše borce, a sjećanja na njihovu žrtvu za našu slobodu ćemo, ako Bog da, prenositi na naše mlađe generacije. Moramo znati da je neprocjenjiva čast za nas mlade da živimo i da se družimo sa onima koji su nam sačuvali domovinu i vratili nam slobodu. Put ove jedinice bio je veoma težak, borbe se vodila u selu Kamičak, Vrpoljski most, Prustovu, a neprijatelj vršio granatiranje iz više pravaca, Savić, Trbošnja, Gorinovo. Tad smo imali prve šahide Hikmeta Dizarevića, Izeta Saleševića i Elvira Dromilće Paju i prve ranjene Mirsada Hođića i Rajka Dubicu. Otežavajući okolnost bili su nam civili u selima koje je neprijatelj više navrata koristio kao živi štit. Nakon nekog vremena iz Ključa stiže jedinica koju je vodio Amir Avdić, te na ovom mjestu formiran Ključko-sanski bataljon, gdje je proglašen Amir Avdić za komandanta bataljona. U jednoj od dalje akcija uspjeli smo zarobiti više neprijateljskih oficira i vojnika koji su nam nakon pregovora obezbijedili odlazak na teritoriju Bihaća. Izražavam suosjećanje za sve strahote što je prošao sanski narod, ali zahvalnost Sanjanima i Ključanima koji su u formacijama najboljih korpusa 5. i 7. dali ogroman doprinos za odbranu države Bosne i Hercegovine. Želim da čestitam svima pobjedu bitke u Galaji koja se desila na početku same agresije na Bosnu i Hercegovinu. Posebno čestitam borcima, učesnicima same bitke koji su Božjom voljom pobjedili daleko nad moćnijeg neprijatelja. Pobjeda u Galaji je primjer da male, ali odvažne i izdržljive skupine mogu pobijediti velike i mnogobrojne. A to je i uzvišeni Kur'an najavio, pa kaže: ako vas bude 20 izdržljivih, pobijedit ćete 200, a ako vas bude 100, pobijedit ćete 1000. Čast je i ponost bilo i danas ovdje komandovati jednom dijelu svojih saboraca, a kada vratimo to vrijeme u 92. godinu, kada su to bili mladići od 18 i nešto godina, kada su u tim svojim mladim danima bili spremni da jurišaju i nisu imali nimalo straha, i upravo se to dešavalo gdje se borile borbe i u Sanskom mostu i u Ključu. Neprijatelj je, pošto je već većim dijelom ovladao Prijedorom, htio da ovlada kompletno ovom dionicom i Sanskog mosta i Ključa. I 6. Sanska sa svoja 4 bataljona i 17. Ključka brigada Vojske Republike Srpske su odlučile da zadnje borce koji su pružali otpor odavde ili ubiju, neutrališu i protjeraju. Ali u svim tim njihovim zlodjelima oni su krenuli i prema civilima. I malo prije što reče načelnik, to se dešavalo upravo u maju mjesecu 92. godine. I mi smo vidjeli upravo ta njihova zlodjela koja su bila u Hrustovu. Bili smo poslije toga svjedoci da se ta zlodjela desila. Mi smo se hrabro i časno borili da odbranimo ove ovdje krajeve. Već 30. maja smo formirali ovdje Ključko-sansku jedinicu dole iza vaših leđa i taj bataljon je brojio 4 čete, 2 ključke, 2 sanske, komandu, 1 logističko odjeljenje i odjeljenje policije. Ovom prilikom priređen je prigodan program, a prisutnima su se obratili neposredni sudionici herojskih dana Galaje, predstavnici općinskih i kantonalnih vlasti, zvanice i gosti.
Bitka na Galaji bila je značajna i zbog toga što je borcima i organizatorima otpora u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine ulila snagu i vjeru da je hrabrošću i dobrom organizacijom moguće pobijediti višestruko nadmoćnijeg agresora. Nakon oficijelnog dijela programa uslijedilo je druženje brojnih posjetilaca ovogodišnje centralne manifestacije koja je održana na lokalitetu Šume Galaja, a upriličena je i posjeta spomen kući koja sjeća na poginule borce i stradale žrtve ovog kraja. Općinsko vijeće Sanski most na posljednjoj sjednici prihvatilo je informaciju o stanju sigurnosti na području općine Sanski most za 2019. godinu, posmatrano sa aspekta rada policije u godišnjem izvještaju policijske stanice Sanski most. Navodi se kako je opće stanje sigurnosti na području općine Sanski most na zadovoljavajućem nivou. Kako se navodi u informaciji policijske stanice Sanski most, u oblasti kriminaliteta statistički pokazatelji govore da je tokom 2019. godine na području općine Sanski most u odnosu na isti period prošle godine zabilježeno povećanje ukupnog broja krivičnih djela. U protekloj godini evidentirano je ukupno 151 djelo kriminaliteta, što je za 20 krivičnih djela ili za 15,22% više u odnosu na 2018. godinu. Pri tome nepoznati počinioci izvršili su 57 krivičnih djela ili 37% od ukupnog broja prijavljenih krivičnih djela, a naknadno je rasvjetljeno 48 krivičnih djela ili 84,21%. Zbog počinjenih krivičnih djela tužilaštvu je prijavljeno 163 lica, što predstavlja povećanje za 23%. Od tog broja 61 osoba su povratnici u izvršenju krivičnih djela, od čega je 11 maloljetnika. Što se tiče najtežih krivičnih djela, koja se odnose na krivična djela protiv života i tijela, u protekloj godini evidentirano je 8 djela takve vrste, 3 više u odnosu na prethodni izvještajni period. Tokom 12 mjeseci 2019. godine na području općine Sanski most registrovano je 236 slučajeva narušavanja javnog reda i mira, što je za 39 slučajeva više u odnosu na isti period 2018. Analizom pokazatelja koji utiču na stanje javnog reda i mira ocijenjeno je da su i dalje najčešći uzroci narušavanja javnog reda i mira prekomjerna konzumacija alkohola, neriješeni imovinsko-pravni odnosi te netrpeljivost pojedinaca kao i trenutno teško socijalno-ekonomsko stanje. U 2019. godini policijska stanica evidentirala je 18 prekršaja protiv vlasnika ugostiteljskih objekata zbog prekoračenja radnog vremena, što predstavlja smanjenje u odnosu na prethodni period. Stanje sigurnosti saobraćaja u izvještajnom periodu u odnosu na isti period prethodne godine karakteriše povećanje u ukupnom broju saobraćajnih nezgoda. Na putevima i naseljima općine Sanski most dogodile su se 174 saobraćajne nezgode, što je za 2,11% više nego prethodne godine. Kao uzroci nastanka saobraćajnih nezgoda najvećim dijelom se radi o greškama vozača, a najčešće greške se odnose na neprilagođenu brzinu. U 2019. godini evidentirano je 29 krivičnih djela protiv zdravlja ljudi, odnosno 15 manje u odnosu na prethodnu godinu, od kojih se 28 odnosi na djela posjedovanje i omogućavanje uživanja opojnih droga i jedno djelo neovlaštene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Značajno je istaći da su u 2019. godini nastavljene aktivnosti na dokumentovanju i obradi ratnih zločina na području općine Sanski most, te da je policijska stanica Sanski most pružila svu neophodnu pomoć i dostavljala informacije agencijama za sigurnost. Pored toga, u toku 2019. godine službenici policijske stanice bili su angažirani na kontroli migranata na područjima koje pokrivaju policijske stanice iz susjednih općina, prvenstveno Ključa, Bosanske Krupe i Bihaća, a također su u posljednje vrijeme vršili i kontrolu kretanja migranata na području naše općine. Zbog sve veće prisutnosti, a poseban akcenat je stavljen na putne komunikacije Prijedor Sanski most i Bronzani Majdan Sanski most.
Sporazum o vodosnabdjevanju kojeg su nedavno potpisali načelnici Sanskog mosta i Oštre Luke Faris Hasanbegović i Dragan Stanar svjedoči da stvarni životni problemi ne poznaju političke, međuentitetske ili etničke granice. Komentar našeg kolege Zlatana Čekića. Dvije susjedne lokalne zajednice razdvaja međuentitetska crta, a Oštroj Luci je jedna od najnerazvijenijih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj, već godinama muku muče s problemom vodosnabdijevanja. Zbog nedovoljne izdašnosti lokalnih vrela, oko 3000 mještana, tri najveće mjesne zajednice u toj opštini, često nemaju pitku vodu u slavinama, a ovaj problem je posebno izražen tokom ljetnog perioda. Prije nekoliko godina rodila se ideja da se pomoć potraži u komšiluku. Obzirom da Sanski most posjeduje razvijenu distributivnu mrežu i moderno postrojenje za prečišćavanje i tretman pitke vode izgrađeno prije više od 10 godina sredstvima Evropske unije. Načelnik Oštre Luke Dragan Stanar uputio je ovakav zahtjev institucijama vlasti u Sanskom mostu, gdje su dali zeleno svjetlo da se krene u realizaciju projekta, a pohvalno je da su svi politički akteri u obje općine zdušno podržali ovu ideju. Također, ovaj pozitivan primjer međuentitetske saradnje prepoznali su i međunarodne donatorske organizacije, tako da već postoje čvrsta obećanja o sredstvima koja će biti neophodna da voda poteče cijevima. Grube procjene kažu kako će projekat koštati oko 2 miliona maraka, a bit će potrebno izgraditi oko 7 km distributivne mreže između dva grada. Ovaj primjer još je jedno svjedočanstvo kako se jednostavna rješenja velikog broja životnih problema mogu potražiti i pronaći u komšiluku i da je istinita ona mudra izreka da je bolje imati dobru komšiju nego dobru ogradu. Možda bi političke elite u našoj zemlji mogle slijediti ovakve primjere te prestati s praksom neprestanog generisanja političkih problema i usložnjavanja i onako teške životne situacije svih građana u Bosni i Hercegovini. Na svu sreću, voda je materija bez boje, ukusa i mirisa, a nema niti etničku aromu, pa je neophodna svim ljudskim bićima bez obzira gdje žive i kako se zovu. Pripadnici policijske stanice Sanski most u protekli petak su sproveli još jednu pojačanu kontrolu učesnika u saobraćaju. Ovaj put vozačima je uručeno 20 prekršajnih naloga. Kako su nas informisali iz policijske stanice Sanski most, u skladu sa planskim aktivnostima na mjerama poboljšanja sigurnosti saobraćaja na području Sanske općine i u skladu sa mjesečnim planom rada, 5. juna ove godine je u dva vremenska termina od 9 do 11 i od 20 do 22 sata sprovedena akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju. Kako se navodi u saopćenju za javnost, u vremenskom terminu od 9 do 11 sati obavljala se kontrola motociklista i vozača mopeda sa akcentom na kontrolu upravljanja vozilima prije sticanja prava na upravljanje, zatim na kontrolu posjedovanja odgovarajuće kategorije, posjedovanje odgovarajućeg dokumenta o poznavanju propisa o bezbjednosti saobraćaja, kontrolu važnosti registracije i korištenja zaštitne kacige, dok se u terminu od 20 do 22 sata obavljala kontrola biciklista sa akcentom na korištenje svjetloodbojnog prsluka i druge reflektujuće opreme tokom upravljanja biciklom. Tokom izvođenja akcije kontrolisano je 65 vozača i vozila, pregledana su 64 vozila i uručeno je 20 prekršajnih naloga. U pojačanoj kontroli saobraćaja su učestvovale dvije motorizovane i dvije pješačke patrole. Karate klub Hurije pod sloganom Postanite dio šampionskog tima vrši upis novih članova u karate školu za uzraste od 6 godina i starije. Postanite i vi Sanska Hurija, poruka je iz ovog uzornog sportskog kolektiva i jednog od najtrofejnijih u gradu na devet rijeka. U današnjoj emisiji ponovo animiramo da se što veći broj djece i omladine predškolskog i školskog uzrasta bavi sportom bez obzira kojem se Sanskom sportskom kolektivu priključili. Danas predstavljamo Karate klub Hurije, jedan od najboljih i najtrofejnijih sportskih kolektiva u gradu na devet rijeka.
Naime, karate klub Hurije, koji pod sloganom Postanite dio šampionskog tima, vrši upis novih članova u karate školu za uzraste od 6 godina i starije. Treninzi se rade u posebno opremljenoj sali gradske dvorane. Svi koji žele da se upišu u jedan od najboljih i najtrofejnijih sportskih kolektiva u Sanskom mostu, to mogu učiniti ponedjeljkom, sridom i četvrtkom u vremenu od 18 do 19 sati. Upis je besplatan, a više informacija zainteresovani mogu saznati na web stranici karate kluba Hurije. Treba istaći da je ovaj uzoriti sportski kolektiv za 20 godina postojanja iznjedrio veliki broj državnih prvaka koji su u dresu reprezentacije Bosne i Hercegovine uspješno nastupali na svjetskim, evropskim i balkanskim prvenstvima. Slobodno možemo reći da nema takmičenja u našoj zemlji i van njenih granica s kojeg se Sanske Hurije nisu vraćali okićeni brojnim medaljama. Po svojim nastupima su postali prepoznatljivi. I teško je pobrojati gradove i države u kojima su uspješno nastupili. Postali su jedni od najboljih sportskih ambasadora Sanskog mosta, ali i države Bosne i Hercegovine. Naime, gdje god da se pojave, oni važe za jedne od najboljih i po običaju se penju na pobjednička postolja, a dokaz je bogata kolekcija pehara, medalja, plaketa i diploma koje krase vitrine ovoga kluba. Dobrodošli u klub prijateljstva, druženja, zdravlja i sporta, poruka je iz karate kluba Hurije. Pred sami kraj večerašnje hronike pogledajte i prognozu vremena. Danas je u našem gradu bilo oblačno vrijeme s kišom, ponegdje praćenom grmljavinom. Jutarnja temperatura zraka iznosila je 13, dnevna 23 stepena. Sutra će u Sanskom mostu preovladavati vremenske prilike slične današnjim. Jutarnja temperatura zraka iznosit će 11 stepeni, a najviša dnevna 22. Biometeorološke prilike će biti uglavnom razmjerno nepovoljne. Meteoropati i hronični bolesnici bi mogli imati poteškoće sa snom noću, te s nervozom i koncentracijom danju. Kod reumatičara te hroničnih bolesnika od krvožilnih i plućnih bolesti moguće su pojačane tegobe vezane uz njihove bolesti. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje informativne emisije Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.